Sjećate li se Dite iz Selme, nazivi akcije studenata Sarajevskog fakulteta za saobraćaj i Udruženja inženjera saobraćaja kojim obilježavaju Dan žrtava cestovnog saobraćaja? Studenti su se prisjetili nastradalih kolegica te uputili nekoliko prijedloga kako povećati sigurnost u saobraćaju. Studenti kažu ne žele da se smrt njihovih kolegica Edite i Selme zaboravi. Njih dvije nastradale su nakon što ih je automobilom udario Sanjin Sefić, koji je zatim pobjegao u Srbiju. Bosna i Hercegovina još čeka njegovo izručenje. Stavili smo naglasak na naše dvije kolekcije jer je to studentska populacija, upravo populacija kojoj i mi pripadamo, iz razloga da se to ne ponovilo. Mi pokušavamo da što više spriječimo to da se desi i nadamo se da bar ovom našom organizacijom možemo doprijeti do vozača i ostalih učesnika u saobraćaju. Ali nije riječ samo o Selmi i Editi. Kažu, žele da upozore da je 341 osoba prošle godine izgubila život na cestama u našoj zemlji. Zaboravili smo mnoge prije koje su bile Edite i Selme. Jednostavno, vrlo malo započinjemo na tome da kažemo da dio poslova što se tiče sigurnosti saobraćaja, smanjenja broja saobraćaja i nezgoda u Bosni i Hercegovini možemo pokrenuti, ne samo pokrenuti, nego i završiti. Studenti su uputili nekoliko prijedloga kako uticati na povećanje sigurnosti u saobraćaju. Prvo, kažu da je potrebno na svim fakultetima educirati o kulturi u saobraćaju, veća opreznost i poštivanje signalizacije od strane pješaka, kao i veće kazne za vozače. U Bosni i Hercegovini, kaže Lindov, veliki problem predstavlja sporost u donošenju propisa. Izmjena zakona osnovne sigurnosti saobraćaja na putevima je pokrenuta prije 3 godine. Do dan danas, ovo je novembar mjesec 2016. nismo usvojili te izmjene dopune koje podrazumijevaju strožije kazne za sve učesnike saobraćaja i podrazumijevaju neke promjene koje se dešavaju na ulicama kako kod pješaka, tako i kod vozača. Nažalost, danas mi nemamo usvojene te izmjene i dopune, a to je samo dio priče, ovoj priči preventivne aktivnosti koje trebamo praviti kao članice Ujedinjenih nacija na polju sigurnosti saobraćaja. Na ovaj dan u svijetu se osim podizanja svijesti izražava i zahvalnost medicinskom osoblju koje pomaže unesrećenima i policiji koja radi na rasvjetljavanju saobraćajnih nesreća. Studenti su građanima podijelili i letke kojim ih upozoravaju da budu oprezniji.